Zahvaljujući udruženju Romkinje sa sela, škola u Poljskoj Ržani dobila je svoju biblioteku na radost sve dece. Zašto voliš da čitaš? Zato što postoje puno zanimljivih knjiga. Šta najviše voliš da čitaš? Najviše volim bajke i pričice. Najviše volim da čitam Doživljaje mačka Toše. Priče. Koje? Najviše čitam Doživljaje mačka Toše. Pa bajke i knjige. A ovo otvaranje biblioteke koliko će da ti znači u buduće? Da li ćeš još više da se posvetiš knjigama? Da. Za opremanje ove biblioteke udruženje iz gradskog budžeta u okviru lokalnog plana akcije za decu dobilo 134.000 dinara. Projekat od čitanja se raste realizuje udruženje Romkinje sa sela. Projekat je dobilo od grada Pirota u okviru akcijnog plana za decu. Imaćemo radionice, aktivnosti koje vode bibliotekarka Marija Šarović i psiholog Marija Janković. Udruženje Romkinje sa sela slične projekte realizovalo je u selima Krupac i Zvor. Punu podršku im daje Narodna biblioteka Pirot koja je pomagala u izboru naslova. Biblioteka u Pirotu rado podržava ovakve akcije zato što su nekada u Pirotu postojale filijale, odnosno ogranci u velikim selima, međutim to su davna prošla vremena, tako da su škole sada centri, da kažem, kulture. Nabavili smo puno knjiga od naše domaće epske ili irske poezije preko savremenih aktuelnih naslova do knjiga koje su potrebna deci za raznorazna takmičenja kao što su čitalačka značka. Imamo naslove iz lektire, a tu su naravno i klasici poput Toma Sojera, Huckleberry Fina i mnogih drugih. Na svečanom otvaranju deca su dobila najlepši poklon, po jednu knjigu, motivacija da nastave da čitaju. Školu u Poljskoj Ržani pohađa 39 učenika.